Cetinske socijaldemokrate će nakon sinoćnjeg razgovora sa predstavnicima opozicije o formiranju vlasti u prijestolnici nastaviti da pregovaraju sa DPS-om. Nastavit ćemo konkretne razgovore sa DPS-om zasnovane na sadržaju programske platforme koja je pripremljena i od rezultata tih razgovora zavisit će da li će na osnovu iste platforme razgovori sa opozicijom biti nastavljeni. Odluku o tome sa kim će formirati vlast SD će donijeti vodeći računa prije svega u interesu građana prijestolnice, ali i Crne Gore u cjelini. U zajedničkom saopštenju opozicije pak navodi se da su SD-u ponudili da uzme sve političke funkcije u gradu ili da formiraju koaliciju i podijele vlast sa opozicijom. Tvrde da se SD tokom kampanje anti-DPS retorikom nametnuo kao prirodan saveznik opoziciji, ali da na njihovu konačnu odluku ne mogu da utiču. Mi nemamo neke prevelike iluzije, ali smo u cilju promjene vlasti koja je unazadila Cetinje spremni apsolutno na svaku vrstu kompromisa. To zavisi od SD-a. Oni su u ostalom i sami saopštili da će formirati vlast sa opozicijom jedino ako ne uspiju pregovori sa Demokratskom partijom socijalista. Sada je loptica u dvorištu SD-a, doktora Gazivode i doktora Ivanovića, pa neka vide da li će sa crnim kapuljačama ili će sa građanima Cetinje. U opoziciji su spremni na bilo koju vrstu aranžmana koja će dovesti do smjene vlasti na Cetinju. One koji su zaista krivi za totalnu degradaciju Cetinja, za jadno stanje u kojem se nalazi Cetinje, za opasnost da se Cetinje za koju godinu pretvori u rijeku Crnojevića, dakle u jedno pusto, ruinirano mjesto bez života, dakle sa takvima ne može biti nikakvih kompromisa. No kako su nam kazali Cetinjani, pred novom vlašću, bez obzira ko je činio, veliki su izazovi. Pitali smo ih šta je najveći problem koji nova vlast treba da riješi. Trebalo bi da bude bolje, da se povećaju penzije, da omladina više ima posla. Najveći problem Cetinjana je nezaposlen grada Cetinja i stanovništva je nezaposlen. Veliki odliv mladog naroda iz grada. Da se ova mladost zaposli, da bolje možete živi. Od zdravstva do školstva, do ulica naših, do vodosnadbijevanja, struje, svega. Kako nezvanično saznajemo, SD će konačnu odluku saopštiti do nove godine. Spekuliše se da im je glavni uslov za koaliciju s DPS-om da Aleksandar Bogdanović više ne bude gradonačelnik, a navodno traže i mjesta potpredsjednika opštine i direktora vodovoda.